da ga čekaju njegovi najrođeniji vojnici iz njegove armije. Međusobno se otimaju i obijaju oko ratnog plena i jedva čekaju da se bude još gore. Pojedine jedinice se ne bore, nego beže s položaja. Đuro, jesi dobar? Alo! Alo, vrhovna! Za naredbom vrhovne komande! Napad sa celom prvom armijom! Pa majku mu! Dajući do znanja generalu Mišiću da je za briljantno izvedeno kolubarsku operaciju